Velika akcija tužilaštva i policije protiv duhanske mafije. U nekoliko gradova federacije uhapšeno je 14 osoba koji se sumnjiče da su kao organizovana kriminalna grupa kroz prodaj duhana državu oštetili za 8 miliona maraka. Više stotina pripadnika SIPE, Uprave za indirektno oporezivanje te kantonalnih MUP-ova, izveli su akciju na području Širokog Brijega, Gruda, Čitluka, Sarajeva, Zenice i Gradačca. U akciji kodnog naziva Lištica uhapšeno je 14 osoba. Navedeni se sumnjiče da su djelovali kao organizirana kriminalna skupina i tijekom prošle i ove godine počinili niz kaznenih djela kojima su građane Bosne i Hercegovine i budžet naše zemlje oštetili za najmanje 7,8 milijuna konvertibilnih maraka i ostvarili nezakonitu imovinsku korist od najmanje 1,3 milijuna KM koju su između ostalog trošili za kupovinu nekretnina i skupocjenih vozila. Prema prikupljenim podacima iz istrage, osumnjičeni su tokom prošle i ove godine izvršili krijumčarenje više desetina tona rezanog duhana i duhana u listu. Izvršeni su pretresi na 25 lokacija. U ovoj fazi izvršenim pretresima pronađeno je i privremeno oduzeto više od 5 tona duhana, 3 mašine za sječenje duhana, 4 putnička motorna vozila, više od 800 kutija cigareta različite marke bez porijekla i drugi predmeti koji mogu poslužiti kao dokaz u daljem postupku. Međutim, bitno je napomenuti da pretresi na većem broju lokacija i dalje traju. Osumnjičeni će biti predati postupajućem tužiocu koji će nakon ispitivanja donijeti odluku o daljim aktivnostima, saopćeno je iz tužilaštva Bosne i Hercegovine.